Inače, još nema konačne odluke o tome da li će pripadnici oružanih snaga Bosne i Hercegovine sudjelovati u paradi povodom obilježavanja Dana Republike Srpske. Načelnik zajedničkog štaba oružanih snaga Bosne i Hercegovine Anto Jeleć danas je izjavio kako bi njihovo učešće bilo pogrešno. Za razliku od generala Jeleća, zamjenik ministrice obrane Boris Jerinić i dalje tvrdi da u tome ne vidi ništa sporno. Stav ministarstva obrane koje donosi konačnu odluku bit će poznato sutra. Procedura za podnošenje zahtjeva za učešće pripadnika oružanih snaga Bosne i Hercegovine u paradi je ispoštovana i nema prepreka da pripadnici oružanih snaga ne budu na paradi 9. januara, tvrdi zamjenik ministrice odbrane Boris Jerinić. To nije parada, da kažem, pokazivanje nekakvih sila ili moći oružanih snaga, već čisto jedan defile gdje će biti pripadnici, da kažem, i MUP-a Republike Srpske, ne vidim ništa sporno da budu i pripadnici koji bašte i njeguju tradiciju vojske Republike Srpske. I čak šta više, to je ono što je u Bosni i Hercegovini trebalo, te razlike koje i jesu i bile i postoje, pokazuju i prikazuju u pozitivnom smislu. Danas je izvanično stupio na snagu Zakon o praznicima Republike Srpske, obzirom da je isti objavljen u službenom glasniku Republike Srpske 27. decembra. Jerinić podsjeća da je odlukom Vijeća ministara određeno da će se do donošenja zakona o praznicima na državnom nivou poštovati entitetski zakon i po mjestu prebivališta zaposlenog. Kogod je zaposlen u zajedničkim institucijama, ne samo u oružanim snagama, već svim zajedničkim institucijama, dolazi iz teritorije Republike Srpske, 9. januara je praznik. Potvrdila je to danas i vlada Republike Srpske. U zvaničnom saopćenju stoji da je prema zakonu o Danu Republike Srpske, koji je Ustavni sud Bosne i Hercegovine osporio kao neustavan, 9. januar republički praznik. Predsjedavajući državnog parlamenta Šefik Džaferović upozorava na grubo kršenje krivičnog zakona Bosne i Hercegovine za sve one koji postupe protivno odluci Ustavnog suda. Svako onaj ko se upušta u bilo kakvu aktivnost vezano za obilježavanje 9. januara, za kojeg je Ustavni sud utvrdio da je neustavan, upušta se u rizik da učini krivično djelo koje je sankcionirano krivičnim zakonom Bosne i Hercegovine. Ja očekujem i od oružanih snaga i rukovodnih struktura i od vojnika da poštuju odluku Ustavnog suda i da se neslučajno ne upuštaju aktivnosti koje ih mogu odvesti pred sud Bosne i Hercegovine. Oglasio se i prvi čovjek oružanih snaga Bosne i Hercegovine Anto Jeleć koji dijeli Džaferovićev stav. Kao što je poznato, Ustavni sud Bosne i Hercegovine je donio odluku o neustavnosti tog praznika. S obzirom na to da smo mi legalisti, smatram da pripadnici oružanih snaga Bosne i Hercegovine ne bi trebali učestvovati u obilježavanju tog dana. No i pored upozorenja o kršenju krivičnog zakona Bosne i Hercegovine, zamjenik ministrice Jerinić uvjeren je da je cijela stvar već odlučena. Ministrica bi trebala da potpiše, znači to je redovna procedura, znači plan ima, postoji, znači samo je suština da se potpiše odluka i protokoliše i to je ono što ne vidim ništa sporno. Ipak službeni zahtjev za učešće pripadnika oružanih snaga Bosne i Hercegovine još je u proceduri. Iz kabineta ministrice Pendeš potvrđeno je da će stav Ministarstva odbrane Bosne i Hercegovine biti poznat sutra, nakon čega bi odluku trebalo potvrditi i predsjedništvo Bosne i Hercegovine.